da u ime grada Beograda čestitamo Božić i na ovaj način pozdravimo porodicu Vladisavljević, posebno našu hrabru mamu koja je eto uspela da na pravi način počne ovu 2014. godinu i da donese milu porodici Vladisavljević i da na taj način lepša svima nama ovu 2014. godinu. Hvala Bogu da se i u ovoj 2014. rađaju deca, ne moraju u autobusu, neka to bude u porodilištima, ali u svakom slučaju ovo je jedan znak pažnje grada Beograda, gradskog saobraćajnog preduzeća i svih nas da na ovaj način i ovim znakom pažnje pokažemo da je gradu stalo do svakog našeg novog sugrađana, posebno da na ovaj način podržimo porodicu Vladisavljević da nastavi da širi svoju porodicu i da tako dobijamo nove Beograđane. Ono što je važno napomenuti to je da je ovo jedinstven slučaj i nikada se do sada nije desilo da imamo porođaj u autobusu. Ja zaista moram eto da pohvalim i vozača koji je na pravi način reagovao i pomogao da taj porođaj prođe uspešno i da Mila zaista bude maksimalno ocenjena beba i da na taj način eto jedan nov život imamo danas i da Milu možemo danas eto i da pozdravimo i da uručimo ovaj poklon. Gradsko saobraćajno preduzeće Beograd je jedno od najvećih preduzeća i najveći sistem u gradu Beogradu i mi na taj način eto podrškom porodici Vladisavljević dajemo jedan novi znak i jedan novi početak i za naše preduzeće. Grad Beograd će finansijski pomoći porodicu Vladisavljević već na narednoj sednici privrednog organa i mi ćemo eto na taj način dati svoj doprinos da njima olakšamo ovaj težak period u kome se svi nalazimo, a da pritom i Milica koja ide u školu i Milan koji će za koju godinu u školu da eto u Zucu u ovom našem voždovačkom beogradskom naselju imaju što bolje uslove za život.